Poštovani ljubitelji sporta, želimo vam dobrodošlicu u još jedno izdanje emisije Brže, više, bolje. Zbog prirodne nesreće uzrokovane poplavama i klizištima u pojedinim dijelovima Bosne i Hercegovine, a koje su nažalost prouzrokovali ljudske žrtve, odgođena su fudbalska, košarkaška i rukometna ligaška takmičenja, te nekoliko utakmica odbojkaških liga u našoj zemlji. Zato večeras u emisiji donosimo pregled onoga što se dešavalo na sportskim terenima prije katastrofalnih poplava, a najavit ćemo neke događaje koji će se desiti u ovoj sedmici. Ono što će biti najinteresantnije svakako su utakmice fudbalske reprezentacije Bosne i Hercegovine, koja će u petak i narednog ponedeljka ugostiti selekcije Njemačke i Mađarske u okviru Lige nacija. Danas je na Iliđi počelo okupljanje naših reprezentativaca koji su u Butmiru odradili i prvi trening. Nogometna A reprezentacija Bosne i Hercegovine okupila se danas na Iliđi te počela sa pripremama za nadolazeće utakmice A Lige nacija. Bosansko-hercegovačke reprezentativce najprije u petak 11. oktobra očekuje duel sa Njemačkom, dok će tri dana kasnije snage odmjeriti sa selekcijom Mađarske. Oba duela igraju se na Bilinom polju u Zenici sa početkom u 20:45. Selektor Sergej Barbarez ranije prethodne sedmice objavio je spisak reprezentativaca na koji računa za ovo reprezentativno okupljanje. Dolazak je morao otkazati Amar Dedić zbog povrede, a Barbarez je naknadnom pozivu uputio fudbaleru Osijeka Nailu Omerovicu. Zbog povrede za predstojeće utakmice definitivno otpada i Fet Đakovac, a umjesto njega pozvan je Enver Kulašin, fudbaler Borca, kojem je ovo ujedno prvi poziv u A nacionalnu selekciju. Podsjećamo, naša reprezentacija nakon prva dva odigrana kola A Lige nacija ima jedan osvojen bod. Nakon gostujućeg poraza od Nizozemske, remizirali su sa Mađarskom u Budimpešti 0-0. Bosansko-hercegovački reprezentativci će pred domaćim navijačima pokušati doći do prvog trijumfa u ovogodišnjoj Ligi nacija. Našu mladu fudbalsku reprezentaciju očekuje nova utakmica kvalifikacija za evropsko prvenstvo. U posljednjem kolu na Sarajevsku Grbavicu stiže selekcija Kipra. Duelom sa Kiprom, koji će biti odigran na Grbavici u Sarajevu 15. oktobra u 16 sati, nogometna U21 reprezentacija Bosne i Hercegovine okončat će svoj nastup u kvalifikacijama za Euro 2025. Selektor Vinko Marinović odabrao igrače za predstojeće reprezentativno okupljanje. Na spisku se nalaze Luka Damjanović, Tarik Karić, Tarik Muharemović, Anes Čardaklija, Ivan Marić, Rijad Smajić, Andrija Janić, Senad Mustafić, Arijan Malić, Nailo Merović, Muamer Hamzić, Niko Kovač, Muhamed Buljubašić, Luka Božičković, Eldar Mehmedović, Antonio Prskalo, Tarik Šikalo, Marko Kozina, Matej Šakota, Irfan Ramić, Admir Bristrić, Vinko Rozić i Nedim Keranović. Podsjećamo, posljednju kvalifikacijsku utakmicu bosansko-hercegovački reprezentativci dočekuju na četvrtom mjestu grupe H sa 3 osvojena boda, odnosno 6 poraza i jednom pobjedom. Upravo jedinu pobjedu u kvalifikacijama za Euro 2025 ostvarili su protiv svog narednog protivnika. Nakon Zrinskog ove sezone Bosnu i Hercegovinu u UEFA konferencijskoj ligi predstavlja Borac. Banja Lučani su na otvaranju ligaškog takmičenja osvojili vrijedan bod protiv grčkog velikana Panathinaikosa. Aktuelni prvak Bosne i Hercegovine te jedini predstavnik naše zemlje u evropskim takmičenjima ove sezone, ekipa Borca, osvojila je historijski bod u svom premijernom nastupu u prvom kolu konferencijske lige. Tim iz Platonove remizirao je sa grčkim Panathinaikosom 1-1. Gosti su bolje otvorili susret i već u 11. minuti došli su u vodstvo. Marinović odlično centrirao, a kapiten ekipe Bakaseta s lijevom nogom pogađa za vodstvo svog tima. Nakon primljenog pogotka domaćin je zaigrao nešto bolje, pa je sa nekoliko udaraca sa distancije pokušao ugrozti Dragovskog, no promjene rezultata nije bilo. Gosti su u finišu prvog dijela prijetili nakon kornera, a nakon jedne odbijene lopte su tražili 11-terac. Nakon VAR provjere odlučeno je da nema elemenata za kazneni udarac, pa se na odmor otišlo pri vodstvu Panathinaikosa 1-0. Drugih 45 minuta bolje otvara tim iz Banja Luke, a u 50. minuti na semaforu je stojalo 1-1. Herrera je centrirao iz slobodnog udarca, a Despotović se snašao i pogodio za izjednačenje. Do kraja meča viđeno je po nekoliko prilika na obje strane. Bilježimo intervenciju Dragovskog nakon sjajnog udarca Herrere na jedno i udarac Teta na drugoj strani koji je pogodio stativu. Rezultat se nije mijenjao, ostalo je 1-1. Ja sam apsolutno zaslužio ovo večera.
večeras za sve ono što je proteklo prethodno period, za ovo prethodno ljeto gdje su momci bili na doma prije Evrope, gdje smo bili svega 7-8 minuta. Blizu toga večeras sam se vratio u nekom pozitivnom smislu i želimo da nastavimo dalje, da vjerujemo u naše snove, u naše mogućnosti, da želimo da još skupljamo bodova, da se prezentujemo na još bolji način i nadam se da ćemo u tome uspjeti. Fudbaleri Borca osvojili su bod pred domaćim navijačima. U narednom kolu konferencijske lige 24. oktobra očekuje ih gostujući duel sa Apoelom. Rukometašice Krivaje, Borca i Hadžića proteklog vikenda igrale su utakmice drugog kola EHF Evropskog kupa. Krivaja je ispala, dok Borac i Hadžići imaju još priliku da kroz revanš utakmice na domaćem terenu izbore plasman u treću rundu. Nakon poraza u prvom meču 35-25, rukometašice Krivaje su i u revanšu drugog kola EHF Evropskog kupa izgubile od ekipe Euro Unireka iz Nizozemske. I ovaj susret igran je u Zavidovićima, a završen je rezultatom 30-27 za Unirek. U prvoj utakmici druge runde ovog Evropskog kupa rukometašice Borca poražene su od ekipe Dalmatinke u Pločama rezultatom 24-23 i imaju dosta dobar rezultat pred revanš koji će se naredne subote igrati u Banja Luci. Još u petak u prvoj utakmici drugog kola EHF Evropskog kupa, aktuelna osvajačice Kupa Bosne i Hercegovine, rukometašice Hadžića, poražene su na gostovanju od srbijanske Jagodine sa 34-22. Revanš susret igra se u nedjelju 13. oktobra od 19 sati u Hadžićima. U EHF Evropskom kupu Bosnu i Hercegovinu predstavlja još i ekipa Gruda, koja će u petak i subotu u svojoj dvorani igrati oba meča drugog kola protiv kiparske ekipe Youth Union. Bosansko-hercegovački vrhunski sportisti olimpijci pokušavaju svojim djelovanjem kroz nadležna tijela popraviti stanje sporta u našoj zemlji. Prije 4 godine formirana je komisija olimpijaca sportista Olimpijskog komiteta Bosne i Hercegovine, a prethodne sedmice je imenovano novo rukovodstvo ove komisije. Održana je konstituirajuća sjednica Komisije olimpijaca sportista Olimpijskog komiteta Bosne i Hercegovine, na kojoj je za predsjednika komisije za mandatni period 2024-2028 izabran najbolji bosansko-hercegovački atletičar Amel Tuka. Za potpredsjednicu je izabrana bosansko-hercegovačka plivačica Lana Pudar, dok je funkcija generalnog sekretara povjerena skijašici Elvedini Muzaferi. Također za predstavnike Komisije olimpijaca Olimpijskog komiteta Bosne i Hercegovine u Generalnoj skupštini Olimpijskog komiteta naše zemlje imenovani su Mesut Pezer i Tanja Karišik. Članovi komisije su pohvalili rad prethodnog saziva predvođenog Amelom Tukom, koji je u 2023. godini organizovao prvi forum sportista Olimpijskog komiteta Bosne i Hercegovine, okupivši vrhunske sportiste naše zemlje. Forum sportista je prvi događaj ovog tipa koji je okupio bivše, sadašnje i buduće vrhunske sportiste Bosne i Hercegovine, koji su ovu priliku iskoristili za edukaciju, razmjenu informacija i iskustava uz mnoštvo sadržaja koji su prezentirali eminentni sportski radnici u Bosni i Hercegovini, ali i djelatnici Međunarodnog olimpijskog komiteta. Komisija sportista je također učestvovala u kreiranju zaključaka okruglog stola Olimpijskog komiteta Bosne i Hercegovine koji se odnose na sistemsko finansiranje vrhunskog sporta u našoj zemlji. Pokrenuli su i videokampanju snimivši 12 video poruka te učestvovali na TV emisijama na kojima su ukazivali na probleme finansiranja vrhunskog sporta Bosne i Hercegovine, a koje su upućene ka donosiocima zakonodavnih odluka i budžeta na svim nivoima vlasti u našoj zemlji. Komisija sportista Olimpijskog komiteta Bosne i Hercegovine će u narednom periodu raditi na aktivnostima i planovima za unapređenje uslova za sportiste u Bosni i Hercegovini, te osigurati da se glas sportista čuje na svim nivoima odlučivanja i da se stvori okruženje i ambijent u kojem se sportisti mogu razvijati i uspješno predstavljati Bosnu i Hercegovinu na međunarodnoj sceni. Komisiju olimpijaca sportista Olimpijskog komiteta Bosne i Hercegovine čine sportisti koji su učestvovali na posljednje 2 edicije ljetnih i zimskih olimpijskih igara u skladu sa pravilima Međunarodnog olimpijskog komiteta, a to su Amel Tuka, Mesut Pezer, Nedžad Husić, Larisa Cerić, Lana Pudar, Emir Muratović, Tatjana Đekanović, Aleksandra Samardžić, Jovan Lekić, Elvedina Muzeferija, Emir Lokmić, Esma Alić, Strahinja Erić, Sanja Kusmuk, Mirza Nikolajev, Mladen Plakalović i Tanja Karešik Košarac. Azmir Husić je novi predsjednik upravnog odbora fudbalskog kluba Sloboda tuzlanskog premijer ligaša, koji se i rezultatski i organizaciono nalazi u velikoj krizi.
Svi iskreni navijači kluba Satušnja se nadaju da će se ponoviti dešavanja iz prvog mandata gospodina Husića, kada je Sloboda ostvarivala sjajne rezultate, izborila plasman u Evropu i imala veliku podršku sa tribina. Međutim, problemi u klubu su nagomilani, o čemu je na preskonferenciji govorio prvi čovjek Slobode. Na posljednjoj sjednici Skupštine fudbalskog kluba Sloboda, tuzlanski klub dobio je novo rukovodstvo. Povjerenje za novog predsjednika upravnog odbora jednoglasno je dobio Azmir Husić, kojem će ovo biti drugi mandat na čelu Slobode nakon prvog od 2012. do 2016. godine. Husić je na konferenciji za medije istakao da ga ne očekuje nimalo lagan posao u klubu koji ima milijunska dugovanja i koji je u grčevitoj borbi za opstanak u društvu najboljih. Danas imamo Slobodu kakvu danas imamo, da sportski na tabeli stoji jako loše. Slobodu financijsku imamo takvu danas da joj je račun blokiran i da ima više miliona dugova. Kad kažem više miliona, to znači da nema ni milion, ni dva, ni tri, nego da ima više miliona dugova. Ovo je jedan problem koji nadam se da ćemo smoći snage, nadam se da ćemo smoći i energije i financija da ovo izmognemo. Ovo je jedan ogroman teret. Nakon 9 odigranih kola, Sloboda se trenutno nalazi na pretposljednjem mjestu u domaćem prvenstvu sa svega 2 osvojena boda. Roster tima u prethodnih nekoliko dana pojačala su 4 nova igrača, a u narednim danima očekuju se novi dolasci, kao i imenovanje novog šefa stručnog štaba. Mislim da se radi još o jednom igraču, možda i dva, i mislim da više dolazaka neće biti. Trener se rješava, meni ostaje jedna osoba s kojom treba da obavim razgovor već duže vremena, u stvari evo 4-5 dana nismo u situaciji, ili ja ili on. Nama ipak treba trener sa, ajde da kažem, ko je bio u ovoj ligi, ko poznaje ovu ligu i prvenstveno da iz Bosne. Evo sad imamo tu situaciju da nam je blokiran račun, bilo kakav stranac, bit će nam teško ga i završiti u radnim papire. Vjerujte da sam umoran od tih cirkusa, da trener bude vodi ekipu, a onda kad se igra utakmica, on negdje na tribinama, to je nekako poslao cirkus, ne bi to želio uopšte. I mislim da ćemo gledati da nađemo, domaćeg trenera. Slobodi je trenutno blokiran račun, a dugovanja kluba su više milijonska. Mislim da dobro treba kazniti one koji su ovo uradili, a kako ih kazniti je ne dozvoliti im nikad da im Sloboda dopadne u ruke ponovo i da ponovo rade šta hoće. Nadam se da bi trebalo biti, kaže, koga je zmija jednom ujedala i guštera se plaši, tako da u ovom slučaju ne bi trebalo nikad više dozvoliti da neko dođe, napravi šta on želi, možemo reći slobodno, katastrofu u svakom smislu, i ona samo skloni bez ikakve odgovornosti. Mislim da je to najveća glupost i onda svi se znaju hvaliti kako su nešto radili, kako su ovo. Pred rukovodstvom Slobode težak je zadatak, no iskreno vjeruju da u narednom periodu mogu financijski stabilizovati klub i osigurati opstanak u Vevin Ligi Bosne i Hercegovine, poručeno je na konferenciji za medije. Početak košarkaške sezone u Bosni i Hercegovini je pomjeren za naredni vikend. Košarkaši Slobode će u novo prvenstvo ući sa novim trenerom i dosta izmijenjenim timom. Zbog prirodne nesreće uzrokovane poplavama i klizištima u pojedinim dijelovima Bosne i Hercegovine odgođen je i start nove sezone košarkaškog prvenstva Bosne i Hercegovine. Košarkaši Slobode nadolazeće izazove dočekuju sa novim trenerom i izmijenjenim rosterom u odnosu na prošlogodišnji nastup u domaćem prvenstvu. Cilj je vrh tabele i plasman u Ligu 6. Ja nisam zadovoljan kako su protekle pripreme, nisam prije svega zadovoljan formom tima. Ono čime jesam zadovoljan i što pozitivno iznenađen, to je organizacija kluba, to je svi ovi resursi tehnički koji podrazumijevaju jedan dobar klub. Sigurno da ovdje postoji jedna dobar temelj i dobra baza za puno bolji rezultat nego što mi sad igramo i nego što proteklih godina Sloboda ima, i to je ono na čemu ću ja da radim. Dakle,
kako su protekle pripreme, bilo je tu i nekih problema promjene igrača, neki su tek došli, neki bitni igrači su došli prije 7 dana, prije 3 dana i tako dalje. Međutim, generalno nismo igrali dobro, nismo dostigli formu još koju smo trebali do sad, kasnimo sigurno 7 ili 15 dana, ali ja vjerujem da ćemo kroz ligu, dakle nemamo vremena da pričamo kroz ligu, ne u prvih par kola početi da igramo na nivou na kojem se od nas to očekuje. Očekuje nas zanimljiva sezona u prvenstvu Bosne i Hercegovine. Trener Tuzlaka Marko Trbić na konferenciji za medije istakao je kako njegov tim očekuje duel sa kvalitetnim protivnicima. Nema dileme, dakle, da iz nekog razloga ove godine su se mnogi timovi pojačali, svi su gotovo svi su jači nego što su bili prošle godine. Ima to što vi kažete, nekako uvijek bilo 3-4 kluba koji su bili sigurni za Ligu 6 i još borba za 2-3 mjesta, sad ih ima. Taj Ahor napravio fantastičan tim, Goražde isto tako nije. Međutim, ja ne želim da se, kako bih rekao, da se pravim alibi od toga, i mi imamo dobar tim, i Sloboda ima dobar tim i nećemo pričati ni o čemu drugom, nego imamo dobar tim, imamo dobre uslove i treba da to iskoristimo i da napravimo taj plasman u Ligu 6, bez obzira kakvi su drugi. Sigurno je da Sloboda i ove sezone ima velike ambicije da će uz novog trenera pokušati ostvariti klubske ciljeve. Već smo rekli da su odgođene utakmice fudbalskih, košarkaških i rukometnih liga Bosne i Hercegovine. Kada je u pitanju start nove odbojkaške sezone, odigran je jedan meč u muškoj i tri u ženskoj premijer ligi Bosne i Hercegovine. Evo tih rezultata. U muškoj konkurenciji, dakle prvo kolo, odigran je jedan meč, Ljubinje Modrića Novoprom 0-3, Borac Napredak, Bosna Sarajevo, Magic Kajs, Bosna Kalesija Gradiška i Kakanj 78 Radnik su mečevi, dakle, koji su odgođeni. Kada je u pitanju ženska premijer liga Bosne i Hercegovine, odigrana su tri meča, Bimal Jedinstvo Banja Luka Volej 0-3, Gacko Kula Gradačac 3-1 i Borac Goražde 3-1. Odgođene su utakmice Centar Orta Sloboda i Orašje Igman. Ragbi selekcija Bosne i Hercegovine savladala je na stadionu Kamberovića polje u Zenici Crnu Goru rezultatom 30-20, čime je bosansko-hercegovački tim osvojio prva 4 boda u konferencijskoj grupi E Evropskog prvenstva u ragbiju 15. U našoj grupi su još selekcije Slovenije i Kosova, a naredni meč Bosna i Hercegovina će igrati tek 4. aprila iduće godine, kada će u Zenicu doći reprezentacija Kosova. Prije 40 godina Tuzla je dobila sportski hram, sportsko-kulturni privredni centar Mejdan. Radi se o sportskom centru prepoznatljivom ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i mnogo šire, koji je u svoje 4 decenije ugostio mnoge evropske i svjetske reprezentacije u nekoliko sportova, kao i brojne vrhunske sportiste. Sportski kulturni privredni centar Mejdan obilježava 40 godina postojanja. Ovaj sportski hram u Tuzli izgrađen je 1984. godine, a u njemu su održane brojne utakmice, muzički koncerti, privredni susreti i ostale manifestacije. Prepoznatljiv je širom Bosne i Hercegovine i zemljama okruženja po sjajnim uslovima za sportske kolektive, ali i atmosferi koja je jedinstvena u našoj zemlji. 40 godina, što kažete, nije malo. Mejdan kad je počeo da radi, to je da kažemo bilo u mojoj bivšoj Jugoslaviji, bila je domaćin mnogim velikim ekipama, mnogim velikim igračima u Tuzli. Iznjedrila je mnoge velikane sportske, ali prije svega ljude koji su dalje širili priču o Tuzli. I imali smo čast da ugostimo mnogo dobrih koncerata, privrednih susreta, sajmova i tako dalje. Mi smo, evo, svjedoci ste u proteklih nekoliko godina dosta uložili u renoviranje i obnovu sportskog centra, od male sale, velike sale. Evo, uglavnom ćemo vjerovatno vrlo brzo raditi utopljavanje objekta i tako dalje. Dakle, uložili smo ogromna sredstva do svlačionica, naravno, i svih ovih infrastrukturnih uslova koji su potrebni za igranje i nacionalnih i regionalnih i evropskih i svakih drugih prvenstava. Dakle, napravili smo ogroman iskorak u tome, ali kao što sam malo prije rekao, moramo se svi zajedno potruditi da podržimo sport više bolje, kako bi sport dobio zasluženi pijetet i bio postavljen na zasluženo mjesto koje to on zaslužuje. Povodom ovog značajnog jubileja održan je i prijem koji okupio veliki broj zvanica iz svih oblasti društva, a prvenstveno sportiste koji su svojim nastupima i rezultatima predstavljali Tuzlu, dvoranu Mejdan i Bosnu i Hercegovinu na najljepši način.
Ovom prilikom prisjetili su se lijepih sjećanja i složili se da im je upravo Mejdan svih ovih godina bio drugi dom. Uvijek želim sačuvati te uspomene prolazeći kroz hodnik, dolazeći kroz sve, prolazeći kroz svlačionice do dvorane u kojem sama treniram. Nekako uvijek osjećam prisutnost svih tih sportaša koji su ovdje godinama trenirali i stvarali sve ove vrhunske uspjehe. Danas obilježavanje 40 godina je nešto zaista veliko za sve nas sportaša koji smo ovdje na neki način odrasli, koji smo se ovdje u Mejdanu takmičili, koji u Mejdanu svakodnevno treniramo. Za mene Mejdan, evo, zaista jedna domaćinska atmosfera u kojoj se zaista osjećam prijatno, dolazim i sa svojom djecom. Ja sam od 2000. godine pa do 2015. Ovdje bio, čini mi se, pa inventar. Svako jutro, svaki dan, nije bilo dana da nisam bio tu, tako da je na neki način ovo je moja druga kuća. 15 godina sam ovdje proveo zanimljivih sportskih 15 godina i ono što na drugoj strani najbitnije i neki sloj vrhunac karijere kada sam uspjevao napuniti Mejdan, odraditi neke mečeve koje sam kao mali dječak sanjao. U ovom Mejdanu sam ispunio svoj san, tako da je mnogo emocija također vezano za ovaj simbol grada, sportski simbol grada i za jednu vrlo bitnu i važnu instituciju za ovaj grad. Grad čini njegovi simbol, jedan od simbola grada Tuzla, to je Mejdan. Sportsko-kulturni centar, sve ono što je on pružio, mnoge trenutke radosti, nekada i tuge, svi smo mi odrasli uz njega i ono što je po meni, što možda bi trebalo možda malo više da mi kao građani da vratimo, da prije sportske manifestacije kad se dešavaju da nam tribine budu pune, da ne budu prazne, jer to Mejdan zaslužuje. Jedan je Mejdan, jedna dvorana ovakva. I pored svih teškoća i financijski i svega i radnici i uposlenici i grad Tuzla, svi ga nastavimo držati onim što jeste centar sporta, centar ljubavi prema gradu. Sve manifestacije koje su bile, ja sam bio prisutan. Pa da vam kažem, dosta, Mejdan je drugi moj dom, dosta je bilo lijepih trenutaka, više lijepih nego... Meni jedan od najdražih trenutaka je, pošto mi tu Zlaci volimo, kada smo pobijedili Bosnu Sarajevsku u košarci preko 35 razlike. Kontinuirano se ulaže u razvoj ovog centra, sigurno je da će u budućnosti iznjedriti nove vrhunske sportiste koji će ostvariti nove zapažene rezultate. Odigrani su mečevi trećeg kola premijer lige Bosne i Hercegovine u Kuglanju. Tuzlanska Sloboda je poražena u Banja Luci od borca 6-2. U ostalim mečevima su postignuti sljedeći rezultati. Ada Posušje 0-8, Rudar Prijedor, Rudar Kakanj 6-2, Kozara Rad 7-1 i Posavina Mineral 3-5-4-5. Odgođen je duel Bosne i Zrinskog. Na čelu tabele je Posušje sa 6 bodova, dok je Sloboda 9 sa 2. U zoni ispadanja su Bosna sa 1 i Posavina koja je bez bodova. Ovom informacijom zaključit ćemo večerašnje izdanje sportske emisije Brže, više, bolje. Hvala vam na pažnji i ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.